Gospodine Imamoviću, uz još jednom izvinjenje, na član 8. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Čedomir Jovanović, Enis Imamović, Nataša Mićić, Bajro Gegić, Nenad Milić i dr Žarko Korać. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Enis Imamović. Izvolite. Hvala. Zbog kompleksnosti amandmana koristit ću vreme poslaničke grupe. Kada se na ovaj član budžeta, ali i na budžet u cijelini osvrnemo sa aspekta nacionalnih manjina, vidimo da se u ovom predlogu budžeta nije zaista mislilo o efikasnoj primjeni Zakona o slobodama i pravima nacionalnih manjina, jer ovim predviđenim sredstvima je prosto nemoguće efikasno i adekvatno primijeniti ovaj zakon. U Srbiji žive pripadnici 21 nacionalne manjine i ti ljudi čine negde oko 17% od ukupnog stanovništva Republike Srbije. Sredstva koja su u ovom budžetu opredeljena za obrazovanje, kulturu, informisanje, upotrebu jezika i pisma nacionalnih manjina više nego jasno pokazuju ovaj neodgovoran odnos Vlade prema specifičnim potrebama pripadnika nacionalnih manjina u ovim oblastima. Mi smo amandmanom predložili da se sredstva u budžetskom fondu za nacionalne manjine usklade sa obavezama koje ovaj fond ima u skladu sa članom 20 Zakona o pravima i slobodama nacionalnih manjina, kojim je između ostalog propisano da navedeni fond se osniva radi podsticanja kulture, obrazovanja, informisanja i službene upotrebe jezika i pisma nacionalnih manjina. Sredstva koja su u ovom fondu predviđena vašim predlogom budžeta u iznosu od 1.800.000 dinara nisu dovoljne da ovaj fond ispuni svoje zakonske obaveze koje su mu propisane prema svakoj od ovih 21 nacionalne manjine ili prema 17% stanovništva Republike Srbije. I to nije dovoljno da se za ovih 17% stanovništva stimulišu projekti iz oblasti obrazovanja, kulture, informisanja i ravnopravne upotrebe jezika i pisma. Sredstva koja je ova Vlada opredelila za ostvarivanje individualnih i kolektivnih prava nacionalnih manjina i drugih zajednica u svim navedenim oblastima je, blago rečeno, neodgovoran. Ovim budžetom se takođe ne predviđa ni učešće nacionalnih saveta nacionalnih manjina u procesu kontrole i praćenja izvršenja akcionog plana za poglavlje 23, a naročito onog njegovog manjinskog dela. Kada je u pitanju redovan rad nacionalnih saveta, ovim amandmanom smo takođe predvideli da se povećaju sredstva u budžetu za finansiranje redovnog rada nacionalnih veća, odnosno nacionalnih saveta nacionalnih manjina. Nacionalni saveti su i po Ustavu i po zakonu organi manjinske samouprave u Republici Srbiji koji se biraju na direktnim izborima i njih ima 21. Sredstva u okviru Kancelarije za ljudska i manjinska prava koja su predviđena za njihov rad u iznosu od 260.393.000 dinara i to u okviru aproprijacije pod nazivom dotacije nevladinim organizacijama nisu adekvatna. Niti su ovi nacionalni saveti nevladine organizacije, niti su ova sredstva dovoljna za njihov redovan rad i poslove kojima se saveti bave, a koji čine duh i smisao postojanja nacionalnih veća, odnosno nacionalnih saveta nacionalnih manjina. I postavlja se pitanje koliko je od ovih predviđenih sredstava zapravo pripalo nacionalnim savetima, a koliko nevladinim organizacijama. Na osnovu svega ovoga nije jasno ni kako će nacionalni saveti biti u stanju da isplaniraju svoje godišnje budžete zbog toga što nije jasno ni koliko će novca dobiti. Ono što je takođe predviđeno našim amandmanom, a ono što u nas u Sandžaku veoma interesuje su sredstva za izgradnju Koridora 11 autoputa preko Pešteri. Mi predlažemo da se u budžetu opredele sredstva za izradu prostornog plana u iznosu od 100 miliona dinara i time da se otkloni svaka sumnja o tome da li će zapravo ovaj put biti građen preko ove
trase. Ukoliko se u budžetu ne odvoje sredstva, otvara se jedno veliko pitanje, a to je da li će građanima Sandžaka biti oteti ovoga puta i ovaj kapitalni projekat, kao i svi kapitalni projekti do sada, poput železnice, normalnih puteva, škola, bolnica itd. Mi smo takođe ovim amandmanom predvideli da se u budžet uvrste i rekonstrukcija regionalnih puteva od Novog Pazara prema Tutinu i prema Sjenici. Svako ko je bio tim putem zna da su ovo dva pravca koja su ubedljivo i garantovano u najlošijem stanju u zemlji. Shodno strategiji razvoja putne infrastrukture i neophodna ulaganja u nedovoljno razvijena područja, ovi putni pravci se apsolutno moraju staviti u prioritete. Već duži niz godina ovi putni pravci su predmet razmatranja, međutim na tom polju do sada nije bilo nikakvog napretka. Mnoge privredne grane u našem kraju upravo zavise od ovih putnih pravaca. Takođe, ovim amandmanom smo predvideli da se i u budžetu za sistem zaštite kulturnog nasleđa povećaju sredstva i da se promeni naziv same aproprijacije, koje u originalnom nazivu glasi podrška istraživanju, zaštiti i očuvanju kulturnog nasleđa Srba. Mi predlažemo da se pored dodatih sredstava doda i još nastavak u ovaj naziv, pa bi on glasio podrška istraživanju, zaštiti i očuvanju kulturnog nasleđa Srba i nacionalnih manjina. Ono što je Vlada u svom obrazloženju za odbijanje ovog amandmana navela, a to je da je nemoguće raspodeliti sredstva zbog narušavanja bezbednosti u železničkom saobraćaju. Ja sa žalošću moram da konstatujem da mi u Novom Pazaru, ni u Tutinu, ni u Sjenici nemamo železnicu, tako da kod nas ta bezbednost nije ugrožena. Jeste ugrožena bezbednost u drumskom saobraćaju, i to decenijama unazad, zbog toga što je apsolutno putni pravac od Novog Pazara prema Tutinu na granici upotrebljivosti, a prema svim standardima on izuzetno ugrožava bezbednost svih putnika koji se kreću na tom putu, a moram da kažem da je on daleko veći od broja putnika koji se kreću u železničkom saobraćaju. Dakle, očekujem da će Vlada prihvatiti ovaj naš amandman. Ja vas pozivam da u duhu korektnog odnosa i u duhu razumijevanja prema potrebama koje imaju pripadnici nacionalnih manjina prihvatite ovaj amandman i da u budžetu odredimo sredstva za normalno funkcionisanje organa manjinske samouprave pripadnika nacionalnih manjina. Hvala.